Nek prvo oni stanu. Svi koji kažu da treba primiti. Nek oni stanu, mi ćemo iza njih ured stati. Pa ne vjerujem u tu vakcinu i ne bi je primila inače. Mislim, nisam nešto za te vakcine, pogotovo tu nije možda dovoljno ni ispitan. Ovako zdrav ne bi je primio. Kad narod sam vjerujem, vjerujem i ja. A da li bi primili rusku vakcinu? Bi. Pa vjerujem, primio vakcinu. Ako su Rus u pitanju, onda vjerujemo. I ovaj put građani Sarajeva i Banja Luke bili su podijeljenog mišljenja o tome da li vjeruju ruskoj vakcini i da li bi je primili. Institucije u Bosni i Hercegovini dalje bez jasnog stava. Agencija za lijekove na nivou Bosni i Hercegovini je dužna da uradi procjenu kvaliteta svakog medicinskog proizvoda u smislu toga lijeka, da bi, pošto same vakcine spadaju visoko rizične lijekove, neophodno je da oni urade procjenu u smislu toga da li ta vakcina ispunjava sve one standarde koji se zahtijevaju u našoj zemlji. U skladu s tim mi očekujemo više informacije o samoj ruskoj vakcini da bi mogli zauzeti određeni stav. U Agenciji za lijekove BiH navode kako ovu vakcinu mogu interventno tražiti entitetska ministarstva zdravlja nakon čega bi agencija izvršila obavezne provjere. U Ministarstvu civilnih poslova BiH navodi da će naša zemlja imati jednak pristup nabavci vakcina, a to znači 20% vakcina u odnosu na broj stanovnika. Bosna i Hercegovina očekuje zvanične informacije na globalnom nivou o proizvođačima vakcine dostupne na tržištu za COVID-19. BiH će učešćem u okviru instrumenta COVID-19 na globalnom nivou nastupati uvažavajući interese Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Brčko distrikta. A Federacija BiH slijedit će politiku Evropske unije i stav svjetskih zdravstvenih stručnjaka. Kad s tim ćemo se uglavnom i ponašati kod same nabavke, ono što je nama jako bitno, to je da je vakcina provjerena, da je vakcina kvalitetna, da je vakcina ima izdatu određenu upotrebnu certifikat, da li će to biti evropski ili FDI, dakle nešto što će nama potvrditi da je ta vakcina za upotrebu spremna i da možemo biti sigurni u prilikom njene primjene. I Republika Srpska će u okviru Europskog mehanizma nabavke medicinskih sredstava vršiti nabavku vakcina u skladu sa svojim potrebama. Upravo ruska vakcina jedna je od mogućih opcija. Mi svakako radimo i radit ćemo, da li sa ruskim tržištem ili će se možda u međuvremenu pojaviti neko drugo tržište, ali Republika Srpska i Bosna i Hercegovina u kompletu pregovara da čim se pojavi na tržištu vakcina, da na neki način u ovom momentu stanemo u red. Čak smo ponudili ako treba i da damo neke avanse i tako dalje. Dosta je nejasnoća po pitanju vakcine. To je ono što očekujemo da se i objavi i obznani, da li će se primati u jednoj dozi ili u dve doze, koju vrstu imuniteta će ostaviti na koliki period, kada će biti potrebno raditi tu vrstu vakcinacije, kako na koji način vakcinisati, da li će to biti jednodozna, multidozna pakovanja. Kako su saopštile ruske vlasti, prve količine vakcine biće proizvedene i spremne za upotrebu za 2 sedmice, dok će vakcinacija biti na dobrovoljnoj bazi.